da podigneš kroz kladionicu. Zato što Jadranska liga nema. Šupi! Da je to? Nema komisije posla pa da pogledaš. Malkić.
meču. Poštovani prijatelji ženske košarke, dobroveče, dobrodošli na utakmicu 12. kola prvenstva Srbije u hali Šumice. Sastoji se ekipe Radivoja Koraća i Kraljeva. U pitanju je poslednji meč ovog kola. Hala Šumice, trenutno oko 150 gledalaca. Sudi ovog meča Ivanović iz Srkota. Komesar Jasmina Milosavljević-Blažić. Prvi napad na utakmici za ekipu Koraća, koja je lider prvenstva sa svih 11 pobjeda u dosadašnjem toku šampionata. Ekipa Kraljeva je zabeležila 6 pobjeda uz 5 poraza u prvih 11 kola. Druga utakmica od dva rivala u ovoj sezoni. U okviru prvog kola Radivoj Korać u Kraljevu slavio rezultatom 76-51. Neuspešan prvi napad za domaćine, gošće u prvom napadu. Jozić pa Sarić, ispada lopta iz koša, prilika za Radivoj Korać za kontru, međutim Joksimović je presekla ovaj napad Koraća sa brojem 9 Ivana Sarić. Sarić, Jozić, Arsenić, Joksimović i to su startna petorka ekipe iz Kraljeva. Domaći tim, Lidija Vučković, Mandić, Bučevac, Vasović i Erak. Lidija Vučković sa loptom. Mandić. Zaustavljena je prekršajem od strane Jelene Jozić. Prva lična greška na ovoj utakmici. Biće lopta sa strane za domaći tim. Vučković pa Mandić. Za 2 poena, nije bila precizna. Lopta pripada gošćama. Jozić. Problemi sa merenjem vremena na startu ove utakmice. Da kažemo da su u ovom kolu odigrane ranije utakmice. Vojvodina je savladala Radnički rezultatom 119-85, Crvena zvezda bolja od Bora 114-31, Vršac pobedio Vrbas 85-74, Student Spartak 69-50 i Šumadija Novosadska ženska košarkaška akademija 66-68. Umeđu vremenu prvi poeni na ovoj utakmici Kristina Arsenić za vođstvo ekipe Kraljeva 2:0. Nije uspela Vasović, blokada od strane Tosu. Joksimović. Izborila se za loptu Vučković. Na kraju Mandić postiže prve poene za ekipu Radivoja Koraća, 2:2, 7:33 do kraja prve četvrtine. Arsenić. Nije pogodila Arsenić. Lopta kod Vučković, ponovo prilika za brži napad domaćeg tima, Bučevac. Morala je da zastane. Vučković. Nije uspela. Lopta pripada domaćem timu, točnije gostujućem timu, ekipi Kraljeva. Sprema se i prva izmena u ekipi Koraća, igraće Anja Spasojević. Arsenić sa loptom. Joksimović.
lopta i dalje u posledu ekipe Kraljeva, 5 sekundi do isteka napada. U igru će sa brojem 12 u domaćem timu Anja Spasović, izlazi Sanja Mandić. 5 sekundi za napad imaju gošće. Joksimović za 2, precizna. Kapiten Kraljeva postiže svoje prve poene, vodi gostujući tim 4:2, 6 minuta 33 sekunde do isteka prve četvrtine. Spasović će ubaciti loptu u igru. Bučevac, Vasović, Spasojević, Erak, nije pogodila Vladinka Erak. Trenutno kapiten Korać u odsustvu Kristine Topuzović, koja zbog povrede ne igra ni na ovoj utakmici. Nije pogodila Joksimović za 3, Spasojević, pa Vučković, Vasović, prekršajem je zaustavljen od strane Tosuo. Prva lična greška za centra Kraljeva. Za 3 poena pokušala je Bučevac, nije bila precizna, ali Erak skok u napadu. Spasojević sa loptom. Za 3 Vasović, pogađa Andrijana Vasović. Prvi njeni poeni, prva trojka na ovoj utakmici i Korać prvi put u vodstvu, 5:4. Arsenić, presekli su ovu loptu, košarkašice Koraća, Spasojević, Vasović, uspešan kontranapad domaće ekipe, 5 vezanih poena Andrijane Vasović i vodstvo 7:4, ušli smo u drugu polovinu prve četvrtine. Jozić, prekršaj od strane Lidije Vučković. Prva lična greška za Lidiju Vučković, prva timska ekipe Radivoja Koraća u ovoj utakmici. Jozić će ubaciti loptu u igru. To su Sarić, izgubile su loptu košarkašice Kraljeva, prilika za novi kontranapad domaćeg tima. Prekršajem je zaustavljena Nataša Bučevac. Prva lična greška Kristine Arsenić, treća timska ekipe Kraljeva. Prvi put uspešno sa linije slobodnih bacanja Nataša Bučevac. I drugi put precizna. 9:4. Joksimović, Sarić, to su Jozić. 4 sekunde do kraja napada, koristi ovu šansu Kristina Arsenić, četvrti njen poen, 9:6. 3:50 do kraja prve četvrtine, u napadu je ekipa Korać. Spasojević za 2, nije bila precizna, Erak skok u napadu. Prekršaj Kristine Arsenić.
tačnije to su napravila prekršaj, druga njena lična greška. Erak na liniji penala. Prvi put uspešna, njen prvi poen na ovoj utakmici. Drugi takozvani mali prekršaj, posle koji Korać izvodi slobodna bacanja. I drugi poen za Vladinku Erak, 11:6 i prva izmena kod gošći izlazi upravo Tosu, a sa brojem 7 u igri prvi put večeras Tatjana Živanović. Joksimović, Jozić, Jozić organizuje napad, Joksimović, Sarić, prekršaj Vladinke Erak nad Živanović. Prva lična greška za prvog centra ekipe Radivoje Korać. Druga timska. Živanović. Arsenić. Ponovo Živanović. Uspela je Erak da se izbori za loptu, a Živanović napravila svoj prvi prekršaj. Biće izmena u domaćem timu, ući će sa brojem 23 Ana Ilić, zamenit će Vladinku Erak koja se nalazi na liniji slobodnih bacanja. Uspešno prvi put, treći poen Erak. I drugi put je precizno, 4 poena Vladinke Erak, sva 4 sa linije slobodnih bacanja, 13:6. Vodi ekipa Radivoja Koraća, 3:17 do kraja prve četvrtine. Erak van igre sa brojem 23 Ana Ilić, prvi put večeras na parketu. Živanović. Lep prodor Tanja Živanović, zaustavljena je prekršajem 2 slobodna bacanja. Nova izmena u domaćem timu, vraća se u igru Sanja Mandić. Izašla je Lidija Vučković, a prvu ličnu grešku u ovoj utakmici napravila je Anja Spasojević. Biće izmene u ekipi Kraljeva. Marina Ristic se priprema za ulazak u igru. Živanović prvi put precizna. I drugi put, dva njena poena. 13:8, izlazi sa brojem 9 Sarić, ulazi sa brojem 17 Marina Ristić. Ilić. Vasović. Bučovac. Mandić za 3. Nije bila precizna, borba za loptu, lopta pripada domaćinu. Asistencija Vasović, pogodak prvi na ovom meču za Anu Ilić. 15:8 vodi ekipa Korać. Arsenić. Nije uspela pored Vasović da pogodi po koš Arsenić. Spasojević. Nije iskoristila ovaj napad Anja Spasojević. Jozić. Arsenić. Živanović pa Ristić. 5 sekundi za ovaj napad Kraljeva. Živanović. Pogađa Tanja Živanović. Pre toga lepa asistencija iza leđa za Marinu Ristić. 15:10. Minut 55 do kraja prve četvrtine. Bučovac. Ilić. Prekršaj i to drugi za Kristinu Arsenić, druga igračica u ekipi Kraljeva sa 2 lične greške. Obje igračice na centarskim pozicijama, to su i Arsenić, a Ilić pogađa prvi put sa linije slobodnih bacanja, njen treći poen. 16:10. I drugi put precizna, četvrti poen za 17:10 vodstvo ekipe Radivoje Korać. Ristić.
Živanović. Ostala lopta u njenom posjedu. Velika borba, na kraju Bučevac požrtvovano osvaja loptu. Spasojević. Blokada je Jelene Jozić. Odmah izmena u domaćoj ekipi, umjesto Spasojević u igru će Lidija Vučković. Mandić pa Vučevac. Dva atraktivna poteza smo vidjeli u prethodnoj akciji. Vasović za 2, pogađa Andrijana Vasović, 7. njen poen. Trenutno najefikasniji na ovoj utakmici, 19:10. Ristić. Arsenić za 2, pogađa Kristina Arsenić, 6. njen poen, 19:12. 55 sekundi do isteka prvog perioda. Ilić. Vasović. Vučković. Blokada od strane Jozić. A potom prekršaj Sanja Mandić. Prvi njen prekršaj. Korać je ispunio ovim prekršajem bonus. Jozić ubacuje loptu u igru, pa Marina Ristić. Arsenić. Jozić. Probala sama, lopta se odbila do Arsenić koji postiže 8. poen, 19:14. 10 sekundi do kraja četvrtine, Mandić. Za 2. Nije pogodilo, na kraju lopta za Kraljeva, ali isteklo je vreme za kraj prve četvrtine. Ekipa Radivoja Koraća posle 10 minuta u utakmici 12. kola vodi protiv Kraljeva rezultatom 19:14. Četvrti poen Mandić. Na drugoj strani neuspešan je bio napad Kraljeva, ponovo Mandić i Jelić koja je umeđu vremenu ušla u igru. Prvi poen i Tijana Jelić. 23:14, najveća prednost Koraća, ponovo od 9 poena. Ristić.
Prekršajem je zaustavljena, koš se ne priznaje. Prvi prekršaj Ane Ilić. Biće lopta sa strane, Jozić. Lopta je dalje u posjedu Kraljeva. Ilić seče ovaj pas. Prilika za domaćina da organizuje novi napad. Mandić pokušala atraktivno da uposli Anu Ilić. Nije prošla ova kombinacija, ali lopta ostaje u posjedu ekipe Korać. 4-0, domaćin pravi na startu ovog drugog perioda, ima loptu Vučković. Mandić za 2, nije bilo precizna. Ilić skok u napadu, poen je Alen Ilić posle ofanzivnog skoka, 6. njen poen, serija 6-0 Koraća, prvi put dvocifrena prednost, 25-14. Ristić. Pokušala je Tosu, nije pogodila. Vučković, ugledala je Bučevac. A Bučevac koristi ovaj kontranapad i lepu asistenciju. 4. njen poen, 27-14. I dalje traje ova serija Koraća, 8-0. Tosu. Bučevac je prekršajem zaustavila Marijanu Paunović. Prvi prekršaj za igračicu sa brojem 19 u redovima Radivoja Koraća. Ristić. Tosu ne pogađa. Mandić. Vučković. Nije uspeo ovaj napad domaćina. Lopta kod Jozić. Biće izmena kod Goši, vratit će se Ivana Sarić u igru. A prekršajem je zaustavljena Jozić. Prekršaj Tijene Jelić, njen prvi prekršaj, treća timska ekipe Korać. Pogađa Jozić. Prvi njen poen na ovoj utakmici, odmah i drugi, ujedno prvi poeni Kraljeva. U drugoj četvrtini izlazi Jozić, vraća se u igru sa brojem 9 Ivana Sarić. 27-16, vodi ekipa Koraća. I Korać će uskoro izvršiti izmenu. Priprema se sa brojem 18 Natalija Spajić. Izlazi Mandić. Tačnije Lidija Vučković izlazi, ipak ne Mandić. Korać je u paklenom ritmu, pošto nastupa u 2 takmičenja. Već za 2 dana ga očekuje nova utakmica u sredu od 18 sati u hali Sport Eko, da očekuje Grosuplje u meču zadnjeg kola regionalne lige. Neuspešan napad domaćina, lopta kod Sarić, pa Ristić. Lopta i dalje u posjedu Goši, ističe vreme, 2 sekunde za napad. Sarić nije pogodila, Ilić najviše u skoku, pa Spajić. Mandić, nema prekršaja, ništa sudije nisu svirale. Ristić, Živanović,
Prekršajem zaustavljena Paunović. Druga lična za Natašu Bučovac. Vratit će se u igru Andrijana Vasović, izlazi sa brojem 13 Ijena Jelić. Ili ne, ipak Bučovac izlazi iz igre. 2 prekršaja Nataše Bučovac na startu druge četvrtine. Ristić za 3. Nije bila uspešna, lopta i dalje u posledu gošći iz Kraljeva. Paunović. Nije pogodila Paunović. Mandić. Spajić. Jelić za 3. Nije bila precizna. Paunović najviše u skoku. Ristić. Lepo zamišljeno, ali ne izvedeno na pravi način. Ostaje lopta u posledu ekipe Koraća, a izmena u Kraljevu, vraća se u igru Arsenić, izlazi Živanović. Arsenić 8 poena, najefikasnije u svom timu, ali i 2 lične greške. Spajić organizuje napad Koraća. Pogađa Natalija Spajić za 2. Prvi njeni poeni, 29-16. Paunović je bila neprecizna. Mandić. Nije uspela Sanja Mandić, uprkos tome aplauzi beogradske publike za reprezentativku Srbije. Arsenić. Paunović. Uspešna odbrana Vasović, nad kojom je Paunović napravila prekršaj. Izmena u domaćem timu, izlazi Mandić, ulazi sa brojem 4 Nevena Vučković, a Paunović je napravila svoj prvi prekršaj, ujedno to i prvi timske ekipe Kraljeva. Radio Korać je ispunio bonus u ovoj drugoj četvrtini. 4 minuta, 13 sekundi do kraja drugog perioda, 29-16 vodi ekipa Korać. Spajić sa loptom, pa Nevena Vučković, Vasović. Izborila se Ristić za ovu loptu. Velika požrtvovanost na obe strane. Vučković. Spajić. Lepa finta i pogodak Natalije Spajić, četvrti njen poen. Na drugoj strani Paunović u brzom napadu. Pogađa za svoj prvi poen Marijana Paunović. 31-18. Sprema se nova izmena u domaćem timu sa brojem 16. Ivana Petrović je ući u igru. To su najviše u skoku. Ristić. Spajić. Nije pogodila Vasović. To su pa Ristić. Prekršajem zaustavljen od strane Ane Ilić.
Drugi prekršaj centra Radivoje Koraća, 5. timski, bit će 2 slobodna bacanja za Marinu Ristić. Izlazi Vasović, prvi put večeras u igri u ekipi Koraća sa brojem 16 Ivana Petrović. Rekli smo već da domaći tim ima ubitačan ritam. U toku ove nedelje odigraće 3 utakmice. Već u sredu sa Grosuppljom u regionalnoj ligi. Za vikend gostuje u Boru. Potom već sledeće srede, tačnije utorka, ekipa Radivoje Koraća počinje drugu fazu Jadranske lige. 31-20, bila uspešna sa linije penala Marina Ristić, a time-out za Miloša Pavlovića, trenera Koraća. Hvala. Nije pogodila prvi put Zucović. Ni drugi put nije bila precizna Anđela Zucović. Ostaje 31-20. Pokušala za 3 Nevena Vučković.
Jelić skok u napadu i prekršajem je zaustavljeno. Prvi prekršaj Stefanović. Jelić pogađa treći svoj poen. Drugi put neprecizno. Joksimović skok u odbrani. 32-20. Poslednji minut druge četvrtine. Zucović. Arsenić. I dalje lopta u posedu Kraljeva. Jedano sekundi do isteka ovog perioda. Spajić. Vučković. Nije pogodila, ali Petrović. Nije u zvuk sirene, pokušala je Nevena Vučković, nije pogodila. Ostaje 34-20 posle 20 minuta igre u 12. kolu prvenstva Srbije. U ekipi Koraća 7 poena Vasović, 6 poena Ana Ilić. Kod gošći 8 poena Kristine Arsenić, 4 poena Živanović.